Esselamu alaikum. Najlakše je biti dobar mjesec dana. Teže je ostati dobar poslije. Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže: I ne budite kao ona koja bi svoju pređu rasplela nakon što je čvrsto isprede. Sura En-Nahl, 92. ajet. Graditi je teško, a srušiti lahko. Aiša radijallahu anha prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: Allahu su najdraža djela ona koja su stalna, makar bila mala. Hadis bilježi Buhari i Muslim. Ne moraš zadržati sve iz Ramazana, ali zadrži nešto i to čuvaj.